Ja sjećam kad sam pisao knjigu o namazu, došao sam do jedne predaje koja mi je tako bila problematična. Šta sad da radim? Najlakše je izostaviti. Izostaviš i ideš dalje, tako ne boli te glava. Ali nije to nije emanet naučni. Pa sam otišao kod jednog šehova, od učenika šeha Albanija, pa mu kažem, šeh ima neko problem. Šta je problem? To je, kaže, moraš spomenuti tu predaju. Ne smiješ je zaobići. Sad kad si je našao, moraš je prespomenuti. Prada je bilo da sahaba Ibn Abbasa, u vezi skupljanja na seždu, kada je u pitanju ženjenje na seždu i tako dalje. Kaže, moraš i ne smiješ zaobići tu predaju. To je emanet. Pa ti spominješ ono što ti ide u prilog i ono što ti ne ide u prilog. I kažem da ja ne razumijem, Allahu dragi, pouči me, ili kaže, neko od uleme koje je shvatio i razumio, ja to ne razumijem. Ali da prikriješ i da pritajiš, to je odlika oni koji skrenuli sa puta Ehlu Sunneta. I zato nećete naći novota. Ni od Džehmija, ni od Tezila, ni od Šija, ni od Kaderija, ni od Haridžija, ni od Murđija, a da ne prezire neke od šerijetskih dokaza. Volio bi da ih nema nego išta. On volio sve to lijepo, ali da toga ajeta nema. Ušao su neki tabin kod Amra ibn Ubejda, a on je bio glava Mu'tezila u svoje vrijeme. Otvorio Kur'an i gledao suru Al-Mesed, tepet jedan ibn Ahmed, tepet. I sad ne može nikako. Sura ruši temelj njegovog ubjeđenja. Da je čovjek taj koji odabire sebi kufr. A uzvišen je Allah proklinje koga? Ebu Leheba, pa eto, budem povjeruj ti Ebu Leheba. Ako možeš ti stvoriti svoje nešto i ti možeš mimo Allahove volje nešto uraditi, hajde povjeruj. Pa nije mogu povjerovati. Pa mu srušla, ta mu sura srušla temelj njegovog ubjeđenja. Gleda, volio bi da je nima tu nego išta. Da on može proturiti šta? Svoj batin. Hak je u Kur'anu i u sunnetu u cijelosti. Pa ako ja i ti ne razumijemo, pa živi bili. Nije Islam počeo od Bošnjaka. Islam je bila ulema koju smo mi samo dužni da slijedimo njevo shvatanje i razumijevanje kuranskih i hadijskih tekstova. Pa je odlika Ehlu Sunneta da spomenu, jest, ja pričam o nečemu, govorim i kažem do duše ima jedan hadis iz koga se može razumjeti to što ti govoriš. Allah te ima jedan hadis i to kod muslima što si u Sahiju. Međutim, može se razumjeti. A imamo drugi hadis koji je jasan i govori suprotno njemu. Pa je tvoj argument, znači, postoji mogućnost takvog shvatanja, a kod mene je sigurno. Pa se daje prednost onome što je jasno. Ali se ne smiju zaobilaziti, znači, argument i ne spominjati. To je nespominjati. I nemoguće je da se nađe u argumentima u Kur'anu i sunnetu da se nađu dva argumenta vjerodostojna, ispravna, da jedan nije dokinut od njih i da se ne mogu pomiriti. To je nemoguće. Samo je stvar, znači, ko će ih pomiriti, ko će se prihvatiti te obaveze.